Opremu koju vidite ispred vas, deo opreme nosi jedan tim. Rektor univerziteta i univerzitet odbrane se nalaze u sastavu Ministarstva odbrane i za svoj rad odgovaraju ministru odbrane Republike Srbije. Trenutno se na univerzitetu školuje oko 2200 ljudi. Znači ovo su lasica, termometri, salačnice. Ovo su snajperske puške koje koristimo. Finske proizvodnje. Sako. Sedišta su također vrlo komforna, za vrlo, kad se ide preko teškog terena. Električni da pokreće ovo oružje, oni vole da imaju mogućnost da mogu i ručno da gađaju. Da, inače već napad ništa.